Dani Svetosavlja obeležavaju se po 16. put. Manifestaciju posećuje veliki broj Francuza i Srba, a u godini obeležavanja 8 vekova pravoslavlja posetioci će se upoznati sa umetnošću, istorijom i duhovnošću čačanskog kraja. Znamo jako dobro koliko znači što 15 godina u kontinuitetu imamo dane Svetosavlja i imamo Svetosavski bal koji plovi jedini na svetu Senom i to je francuska lađa, ali ovom prilikom potvrđujemo u stvari našu, da kažemo, kulturu i baštinu i sve što će se dešavati praktično od 25. do 29. jeste obeležavanje Svetosavlja u svakom momentu gde god da se nađe. Narodni muzej u Čačku predstavit će se francuskoj kulturnoj javnosti izložbama koje će pružiti potpun doživljaj kulturnog nasljeđa našeg kraja. Osim 30 panoa sa fotografijama živopisnih manastirskih predela, posetiocima će biti prikazan i film u trajanju od 30 minuta. Cilj se svodi upravo na prezentaciju koja je sadržana u umetničkom kulturnom nasljeđu čačanskog kraja i koja praktično predstavlja sadržaj tih prošlosti ovčarsko-kablarskih manastira koja je veoma bogata. Inače, nije ispitivano samo materijalno nasljeđe tokom našeg istraživanja, već i značaj manastira na duhovnom nivou, uključujući i beleženje savremenog života. Dani Svetosavlja trajaće od 25. do 29. januara, a organizatori očekuju da će njima samo započeti lepa saradnja između dva prijateljska naroda. Naša delegacija imaće i prijem kod ambasadorke Srbije u Parizu.